program prekogranične saradnje Srbije i Crne Gore postoji od 2009. godine. Cilj programa jeste da podstakne razvoj pograničnih regiona korišćenjem ljudskih, privrednih i prirodnih resursa, kojima je ova oblast posebno bogata. Saradnja se odvija na teritoriji koju obuhvata Raški i Zlatiborski okrug u Srbiji i 2/3 teritorije Crne Gore. Za realizaciju programa na terenu zadržane su dve organizacione celine, Antena u Bijelom Polju i Zajednički tehnički sekretarijat u Prijepolju. Zajednički tehnički sekretarijat je formiran u januaru 2008. godine u Prijepolju. Formirala ga je operativna struktura iz Srbije, znači Ministarstvo za finansije Vlade Republike Srbije, a pripadajuća kancelarija, odnosno Antena, se nalazi u Bijelom Polju i formirana je u junu 2008. godine. Saradnja između pograničnih regiona ima za cilj da prvenstveno pokrene privredni razvoj i može da se odvija u različitim oblastima. Turizam, saradnja privrednih udruženja, sport, obrazovanje i zaštita životne sredine samo su neke od oblasti gde se može realizovati prekogranična saradnja. Mi smo radili tako jednu analizu i shvatili smo da ne možemo da napravimo mnogo, ne možemo da suzimo oblasti. Definisali smo prioritete programa dosta široko. Zato što je prvi put da imamo takav program za tu granicu i htjeli smo prosto da istestiramo, da pustimo ljude u tom nekom širokom, da mogu da rade i zaštitu životne sredine i da postiču mala i srednja preduzeća, čisto da vidimo ovim prvim pozivom šta je to, šta će da bude predominantno. Prilikom odlučivanja koji će projekat biti finansiran ne daje se primat ni jednoj posebnoj oblasti. Ocenjivanje projekata vrši stručni odbor koji zajednički formiraju obe države koje učestvuju u programu. One predlažu projekte koji će biti finansirani, a konačnu odluku donose delegacije Evropske unije u Beogradu i Podgorici. Projekti moraju biti pravilno popunjeni sa jasnim idejama i planom za realizaciju ideje. Uslov za projekat koji bi mogao biti finansiran jeste da taj projekat ima uticaja i sa jedne i sa druge strane granice. Osim toga, uslov je da postoje makar dva partnera gde će jedan biti zadužen za koordinisanje aktivnosti na strani Srbije, drugi zadužen za koordinisanje aktivnosti sa strane Crne Gore. Rad prema pravilima Evropske unije u Srbiji, iako ponegde deluje teško izvodljiv, nije predstavljao problem za oko 60 projekata koje su podneli partneri sa obe strane srpsko-crnogorske granice. Pisanje projekata jeste dug i ozbiljan posao, a za pomoć u razjašnjavanju pravila koja se moraju poštovati prilikom pripreme projekata, zadužena je Kancelarija programa u Prijepolju sa Antenom u Bijelom Polju. Od početka rada na prekograničnim programima u kojima učestvuje Crna Gora organizovano je jako puno obuka i za sam kadar ministarstva i za kadar koji smo zaposlili u zajedničkim tehničkim sekretarijatima i antenama. Ministarstvo za evropske integracije, naravno u saradnji sa zajedničkim tehničkim sekretarijatom i njegovom antenom, je obavilo jako puno sastanaka sa predstavnicima lokalne samouprave, sa predstavnicima kulturnih, obrazovnih institucija. Održano je jako puno infodana, jako puno seminara. Seminari i kurseve je u 2009. godini pohađalo oko 1000 ljudi. Oni su naučili da se u projektu tačno navede koji su ciljevi projekta, kako će se ti ciljevi ostvariti, preciznu raspodelu posla i kako će se trošiti budžet. Lokalne kancelarije pružaju pomoć u pisanju do trenutka kada se preda projekat. Projekti koji se odobre i počnu sa realizacijom, kancelarije aktivno prate kako bi se sve odvijalo pravilno. Kancelarija Zajedničkog tehničkog sekretarijata u Prijepolju sa pripadajućom kancelarijom u Bijelom Polju predstavlja prvu tačku kontakta za sve potencijalne korisnike sredstava programa prekogranične saradnje Srbija-Crna Gora. U kancelariji rade predstavnici obe države koje učestvuju u programu. Državne strukture koje vrše koordinaciju svih programa koje finansira Evropska unija u Srbiji i u Crnoj Gori nalaze se u Beogradu i u Podgorici, a za same korisnike programa glavni oslonac predstavljaju kancelarije na lokalu. Pozivi se za svaku godišnju alokaciju objavljuju se periodično, otprilike godišnje po jedan okvirno. Tako da kada se poziv objavi, kad se definišu svi uslovi, posle toga je naša funkcija samo prosleđivanje faktički pitanja od strane zahteva za razjašnjenjima od strane potencijalnih podnosioca, nadležnim telima za ugovaranje, što su delegacije Europske unije. Kao ilustracija ovih programa, finansiranih od strane Evropske unije, može poslužiti program prekogranične saradnje Mađarska-Srbija, koji se sprovodi od 2004. godine. U okviru ovog programa, Asocijacija za razvoj opštine Mali Iđoš bavila se razvojem turizma.
Smeštena u centru Bačke Ravnice, opština Mali Iđoš je programom prekogranične saradnje želala da razvije svoje kapacitete za seoski turizam. Pre 4 godine smo počeli da se bavimo seoskim turizmom kao jedna vrsta da upoznamo ljude da je to mogućnost alternativnih prihoda, da može da bude korisno i da se poveže sa proizvodima, sa raznoraznim tradicionalnim, kulturnim, gastronomskim događajima, svim mogućim našim proizvodima što inače proizvodimo tu. Opština Mali Iđoš sastoji se od 3 mesta, Malog Iđoša, Lovćenca i Feketića, u kojima žive Mađari, Srbi i Crnogorci. Prožimanje različitih kultura zanimljivo je za turiste. Sredstva u iznosu od 58.000 evra iskorišćena su za pisanje strategije razvoja turizma, postavljeni su turistički putokazi i napravljene su 2 turističke ponude od 3 i 5 dana obilaska ovog dela Bačke. Veliku pomoć dali su i partneri iz Mađarske, čija su iskustva u razvoju seoskog turizma dragocena za ljude iz Srbije. Oni su jako lijepo sarađivali sa nama u primenjivanju dobre prakse. To smo mi prešli u Mađarsku pa obišli ta mesta koja već funkcionišu, koji dobro rade u Mađarskoj, da bi naši ljudi što ovde se upuštaju u seoski turizam da bi dobili ideje, da bi oni mogli to tamo da vidi kako treba da se to radi. Med, medovača, ukrašeni medenjaci i razne narodne rukotvorine samo su deo turističke ponude Malog Iđoša. Svadbarski kolači koji se peku u posebnoj peći, domaće vino i ručno pravljene testenine privlače svakog gosta. Kompletna ponuda dostupna je na web sajtu turističke organizacije Malog Iđoša. To treba u svakom slučaju da se iskoristi, jer primjeri dobre prakse iz jedne u drugu zemlju da se prenesu i zajednički, da se odrade projekti, to je najlepše. Prekogranična saradnja Srbije i Crne Gore ima još 3 budžetske godine, što znači oko 1,5 miliona do 2 miliona evra za razvojne projekte u Zlatiborskom i Raškom okrugu. Na ovako velikom području od 20.000 km2 sa blizu 900.000 stanovnika i predivnom prirodom postoje veliki potencijali za razvoj prekogranične saradnje, a projekti mogu da budu vredni od nekoliko stotina do nekoliko desetina hiljada evra.